Ljubitelji životinja, dobrodošli na kanal Kućni ljubimci TV. Ovdje je Mirko i sada ću ti otkriti kako dresirati agresivnog psa. Pa krenimo! Agresivnost psa je jedno od najčešćih problema ponašanja pasa. Agresivnost je ozbiljno stanje i pogađa većinu pasa. Ipak dresura pasa pomaže u rješavanju ovog problema. Kako dresirati agresivnog psa? Važno je prvo sagledati što je izvor agresivnosti psa. Ovisno o izvorima agresivnosti pasa želim vam objasniti: prvo, kako dresirati psa agresivnog prema ljudima. Drugo, kako dresirati psa agresivnog prema drugim psima. I treće, kako dresirati agresivnog psa zbog hrane. U ovom videu navodim vam skraćene upute kako dresirati agresivnog psa, a za detaljnije upute posjetite članak kojeg navodim u opisu. U redu, krenemo sa prvim izvorom agresivnosti. Kako dresirati psa agresivnog prema ljudima? Prvi korak, maknite stimulanse. Drugi korak, kontrolirajte okolinu. Treći korak, dresiranje u okolini koja potiče strah. Četvrti korak, spriječite agresivnost u poznatoj okolini. Peti korak, kratke lekcije poslušnosti. I šesti korak, potražite profesionalnu pomoć. Pogledajmo sada kako dresirati psa agresivnog prema drugim psima. Prvi korak, imajte psa na uzici. Drugi korak, izolirajte kućnog ljubimca ako je potrebno. Treći korak, koristite naredbe. Četvrti korak, nagradite ljubimca za dobro ponašanje. Kako dresirati agresivnog psa zbog hrane? Prvi korak, neka pas zaradi hranu. Drugi korak, hranite psa s rukama. Treći korak, nadopunite pseću hranu. Četvrti korak, uzrokujte prekide za vrijeme obroka. Psi su nevjerojatni kućni ljubimci, ali ipak njihova agresivna priroda čini ih ponekad opasnima. Dresura agresivnih pasa zahtijeva puno strpljenja i praćenja znakova agresivnosti kod pasa. Kako biste saznali više, izradio sam za vaš članak s detaljnim uputama kako dresirati agresivnog psa. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!